izborna komisija završila ovaj najteži deo posla, a ja mislim da će vas ovo i najviše interesovati i da ćete imati strpljenja dok pročitam rezultate. Zapisnik izborne komisije, glasanje za menadžera opštinskog odbora. Primljeno je 250 glasačkih listića. Podeljeno je 83 glasačka listića. Nepodeljeno je ostalo 167. Za menadžera opštinskog odbora Zvezdara glasalo je 79 članova. Utvrđeno je da postoji 66 važećih i 13 nevažećih glasačkih listića. 4 podeljenih glasačkih listića nije upotrebljeno. Kandidat Zoran Vuletić osvojio je 66 glasova. Menadžera opštinskog odbora izabran je Zoran Vuletić sa 66 glasova. Drugi zapisnik izborne komisije za članove opštinskog odbora je sledeći. Primljeno je 250 glasačkih listića, podeljeno je 83, nepodeljeno je ostalo 167. Za članove opštinskog odbora Zvezdara glasalo je 82 člana. Utvrđeno je da postoji 78 važećih i 4 nevažeća glasačka listića. Jedan podeljeni glasački listić je 68 glasova. Pobeda Ivana osvojio je 9. Vićentijević Aleksandra 57. Gajić Gala 61. Dino Zoran 13 glasova. Dubajić Aleksandar 17. Duraković Goran osvojio je 49 glasova. Đorđević Branka osvojila je 22 glasa. Đorić Vladimir osvojio je 66. Živković Srđan 59. Ivančev Nenad 62, Jovanović Boris 44, Jovanović Žarko 47, Kuzmanović Aleksandra 60, Lacić Rada 55, Lopičić Dušan 60, Maksimović Zoran 62 glasa, Marković Saša 49, Miletić Verica 54, Milović Milan 52, Mucuk Miloš 53, Najdanov Jovan 60, Nikolić Suzana 21, Ninković Marko 15, Pavlović Nenad 55, Pavlović Svetolik 64, Radović Nemanja 21, Radosavljević Nebojša 9, Ršumović Branko 62, Cekulić Aleksandar 53, Simonovski Zoran osvojio je 15 glasova, Stanković Marko 9, Stojković Bojan 12, Tulović Vlada 54, Hristić Sara 39 i Šoškić Predrag 62 glasa. I sad konačno mogu da imenujem znači, nove članove opštinskog odbora, a to su Nevenka Bila 68 osvojenih glasova. Đorić Vladimir 66, Svetolik Pavlović 64, Ivančar Nenad 62, Maksimović Zoran 62, Ršumović Branko 62, Predrag Šoškić 62, Gajić Gala 61, Kuzmanović Aleksandra 60 osvojenih glasova, Najdenov Jovan 60, Lopičić Dušan 60, Živković Srđan 59, Vićentijević Aleksandra 57, Lacić Rada 55, Pavlović Nenad 55, Miletić Verica 54, Tulović Vlada 54, Mucok Miloš 53, Milović Milan 52, Sekulić Aleksandar 52, Duraković Goran 49, Marković Saša 49, Jovanović Žarko 47 i Jovanović Borisa 44 osvojena glasa. Hvala na strpljenju.
jednom, posebno gostima koji su došli na ovaj drugi deo naše skupštine. Hvala vam što ste došli i nadam se da će ovo biti početak još jedan dobre saradnje i da ćemo da nastavimo ovo što smo radili ovih godinu dana i par meseci. Zahvaljujem se posebno rukovodstvu naše partije i zaista je bilo lepo čuti da neko sa pažnjom prati rad našeg odbora. Zaista mi je bilo ugodno da čujem vaše mišljenje i vaš stav o našem odboru. To nije nešto što nas je uplašilo i sigurno je nešto što će nam dati nov motiv da nastavimo sa radom kao što smo i planirali. Zahvaljujem se još jednom svima na tome što ste došli na ovu skupštinu. Srećemo se, nadam se, za dve godine ponovo i zabrećemo novu godinu.